čestitke na osvajanju Kupa Republike Srpske. Rezultatski 3-0, činilo se ovako, međutim na terenu je bilo zaista teško. Jeste upravo tako, moram da kažem da sam prije ove utakmice davajući izjave raznim medijima možda u nekom trenutku i podcijenila ekipu Belvolea. Zato što smo mi već u nekim pripremama za Ligu šampiona, pa smo nekako ovo stavili u drugi plan, što se pokazalo danas da sam pogriješila ja i da je pogriješio cijeli moj tim. Želim da čestitam ekipi Banja Luke na izuzetnoj igri, borbi. Želim da čestitam i publici koja je danas bila izvanredna, koja me oduševila u Banja Luci, jer evo, posle dugog niza godina u Banja Luci odigrano jedno finale. A što se tiče moje ekipe, čestitam svima na pobjedi, ipak je ovo medalja, ipak je ovo 3-0, idemo dalje ka završnici Kupa Bosne i Hercegovine i što je najbitnije, a već u utorak slijedi nam Liga šampiona, nadam se dobro u igri i u uspješnoj sezoni u Evropi. Kan je protivnik u Ligi šampiona, izuzetno kvalitetna ekipa iz kvalitetne lige, koliko ih poznajete, šta očekujete u toj prvoj utorak? Ja lično ne znam ekipu Kana, nisam imala priliku da pogledam nijednu utakmicu, ali ono čujemo od drugih ekipa koji su igrali evropsku utakmicu da je izuzetno jaka, dobra ekipa, prvak svoje države, mislim Francuske, šta drugo reći. Poznajem samo tehničara koji je igrao sa mnom dok sam ja igrala prvu ligu Srbije, Tanja, sad ću se prezimena, tako da ona je tad bila klinka, kako ona sad igra, ja stvarno ne znam, tako da iznenađenje će biti kako za njih, tako i za nas. Evo, dakle, 3-0, ali zaista teška utakmica, ipak na kraju ste izašli kao pobjednike, čini se da je iskustvo presudilo, kakvi su vaši utisci i kakav je komentar utakmice? Pa evo, mislim da ste apsolutno saželi u ovoj rečenci kompletnu utakmicu, znači, pobjedilo je večeras iskustvo, ne mogu da kažem da je pobjedila ubjedljivo kvaliteta bi imala jedinstva, što volio bi da to kažem, međutim, bukvalno je ovo bilo iskustvo. Ključne poene koje je ekipa Belvolea trebala da realizira, pojavio se strah od pobjede, od osvajanja seta, pa čak i utakmice, dok su ove djevojke bi imale jedinstva, to koristile moje djevojke i dobijale setove. Znali smo kvalitetu Belvolea, znali smo i da će taj motivacijski faktor biti odlučujući u utakmici na njihovoj strani pred svojom publikom prvi put nakon toliko godina. Znao sam i činjenicu da su moje djevojke već u autobusu za Kan. I upozoravao sam ih na to da svako putovanje, koliko god dugo bilo, počinje prvi korak, on je najteži. Ovo naše putovanje u odbrani ove tri titule počelo je večeras, hvala Bogu, uspješno završilo, ali mnogo teže nego smo mi očekivali. Kan je naredna utakmica koju igrate, izuzetno kvalitetan protivnik. Šta očekujete u toj utakmici, koliko poznajete uopšte ekipu Kana? Poznajemo dovoljno da odigramo ovu utakmicu. Nismo se toliko baktali s njima, jer smo zaista preveli prioritete, rekli smo idemo korak po korak. Za nas je ova utakmica večeras bila najvažnija. Rekao sam, svako putovanje s prvim korakom, to je ovo. Mi smo večeras morali po svaku sjed da odigramo ovu utakmicu i da je dobijemo, bez obzira na Ligu šampiona. Nadam se, očekujem da će ekipa imala jedinstva da odigra utorak kvalitetu utakmicu. I zaista da pokažemo ono što ova ekipa može. To je mnogo, mnogo, mnogo više. Meni je žao, banjalučka publika je uživala u odbojci. I ovo je bilo jako dobro. Međutim, mi nismo pokazali ni trunku onoga što bi mogli i samim tim i spektakl i utakmica i gledalci bili bi svi zadovoljni. Vjerujem da će se oporaviti prije svega psihološki, zatim i fizički i da utorak odigramo jednu utakmicu, pa vidjet ćemo. Neka bolji pobjeda. Kan je svakako favorit, dolazi iz kvalitetne lige. Koliko vi vjerujete u pobjedu protiv tako jake ekipe? Sada vam kažem da zaista vjerujem, ispašće da sam možda malo prepotentan ili ovako onako. Ja zaista vjerujem, ja sam takav i ne mogu da pomislim da ću utorak da izađem na teren da kažem ok, oni su ovo dobri, idemo igrati. Smatram da mi imamo dobru kvalitetu. Ta ekipa Kana prošle godine igrala sa Vizurom u izmijenjenom sastavu i dobili su ih 3-2, jedva. Ekipa Vizure je mlada ekipa tada bila. Ono što je sada prednost ovog Kana je trener u odnosu na prošlu godinu, da su doveli Tilija, čovjek koji vodi francusku reprezentaciju mušku, čovjek koji radi sa takvim igračima kao što je Niga Peti kompanija, znači čovjek koji zna odbojku, jedan od pet u svijetu i vjerovatno je on već, gledajući ovu utakmicu, večeras odradio skautnik naše ekipe, što je u neku ruku za nas dobro. Ako je ovo što će onda iskautira, onda se nadam da će mi dati puno bolje utorak. Koliko je za vas opterećenje što će ekipa evo igrati u Ligi šampiona prvi put? Da vam kažem, nije opterećenje. Bi imali nisu već unazad 10 godina igra evropska takmičenja, Challenge Kupa, CEV Kupa i tako. Ja ovo više smatram nagradom. Zaista smatram nagradom, jer ako je neki kolektiv u Bosni
nebitno za koji sport, zaslužio da bude prvi u Champions Ligi, ja mislim da je to jedinstvo. Mislim da je to Brčko apsolutno kao grad odbojke koji podržava i mušku i žensku odbojku i mogu da kažem na svojim plećima nosi reprezentaciju i jednu i drugu. Smatram da je ona publika i ove djevojke i ova uprava zaslužuju da budu upisani u istoriju kao prvi klub koji je nastupio u Champions Ligi. I na kraju, evo, večeras nije bilo Ajle Sinanoviće, nije bilo jedne Amerikanke u sastavu, da li ćete nastupiti kompletni u Ligi Šampiona? Ajla Sinanović ima manju povredu, znači leđa, sve zavisi šta će naš doktor da procijeni. U ovom momentu ona nije spremna da igra, pogotovo takve povrede, ne daj Bože, mogu biti puno gori ako se vrate. Naša Elizabet ostala je u Brčkom, dobila nekakvu gripu. Mi očekujemo da nam ova 2-3 dana to preleži, da se vrati treningu i da, bit će u rosteru 14 igračica. Ko će početi, vidjet ćemo još utorak od raspoloženja, od pritiska na utakmici, tako je. Evo, finale Kupa Republike Srpske, lepa odbojka, ali isto tako postoji mogućnost da je u finalu Kupa Bosne i Hercegovine, vidimo ovaj duel, sigurno i o tome razmišljaš, ja bih volio da se to desi opet u Ako ćemo gledati ove distance ove ekipe, ja čvrsto vjerujem da se Kup igra u narednih 7 dana, ja bi garantovao da bi ovo bilo i finale. Jer smatram da su obje ove ekipe koje u ovom momentu, daleko je mart, ali kažem u ovom momentu obje ove ekipe koje su stupile u finalu Kupa RS-a, smatram da su kvalitetnije nego tamo ono u federaciji. Do marta je dugo. Obje ekipe i Sloboda i Kula Gradačac imaće vremena da se konsoliduju, imaće vremena da poboljšaju kvalitetu igre, pa vidjet ćemo. Očekujemo prvo da oni tamo riješe u subotu ko će biti prvi i ko drugi, pa ćemo na medan tamo u martu.